obnovu i razvoj. To je projekat izgradnje tramvajske pruge Liđa-Hrasnica. Više o projektu čućete poslije. Potpisnici ovog ugovora su zamjenik predsjedavajućeg savjeta ministara Bosne i Hercegovine, ministar financija i trgovine. Ovo je jedan današnji projekat koji potpisujemo. Jedan u nizu projekata iz oblasti infrastrukture, s tim što ovaj projekat, ove infrastrukture, spada u takozvani projekte zelenih gradova, koje znači unapređenje snabdjevanja gradskog prevoza i oni projekata koji ne obuhvataju takozvana fosilna goriva. Znate da se radi o potpisivanju ugovora za izgradnju tramvajske pruge od Liđe do Hrasnice. Procijenjena vrijednost projekta je 25 miliona eura, dužina je 13 kilometara. Ovaj projekat smo potpisali mi, o obavezu vraćanja ovoga kantona, sredstva se prenose na kanton Sarajevo, odnosno Ministarstvo saobraćaja, i obaveza servisiranja ovoga kredita jeste na kantonu Sarajevo. Ugovor je na 15 godina sa 3 godine grace perioda, za koje se realno procjenje da je vrijeme kada bi moglo tako nešto da se taj cijeli projekat realizuje. Ovim projektom će se zapravo izgraditi tramvajska pruga i zapravo će se povećati, odnosno produžiti tramvajska pruga za 50%, što će omogućiti zapravo urbani razvoj u tom dijelu Sarajeva. Ovaj projekat zajedno sa svim drugim projektima koje smo do sada provodili pomoći će da se unaprijede okolišni uvjeti i standard života u kantonu Sarajevo. Osigurat će se brži, čišći, pouzdaniji i sigurniji prijevoz za građane Sarajeva, smanjiti zagađenje i smanjiti saobraćajne gužve.